Tuzla je jedan od rijetkih gradova koji veliki dio sredstava izdvaja za rješavanje problema vodosnabdijevanja, pa je tako za ovu namjenu osigurano 25 miliona konvertibilnih maraka. 50% sredstava je grant, poklon vlade Švajcarske, Njemačke i Austrije, a sve sa ciljem dugoročne i još kvalitetnije opskrbe stanovnika našeg grada pitkom vodom u periodu 2035. godine, kazao je Jasmin Imamović, gradonačelnik Tuzle. Na lokaciji Sprečkog polja do ponedjeljka se očekuje izgradnja prvog od 4 bunara koji će stanovnicima Tuzle osigurati čistiju vodu, ali i puno bolje vodosnadbijevanje. Dakle, radovi su na različitim mjestima. Evo nas sad ovdje da dođemo do novih preko 100 sekundnih litara kvalitetne podzemne vode. Na ovoj lokaciji u Sprečkom polju ćemo imati 4 nova bunara koja će da obezbijede preko 100 novih sekundnih litara i to kvalitetne podzemne vode. Ovaj projekat je vrijedan oko 2,5 miliona maraka. A onda ćemo nastaviti dalje. Dakle, slijede i jačanje izvorišta, povećanje kapaciteta, štednja i tako dalje u stuparima izvorišta. Slijedi ono što mene jako zanima i sve nas, zamjena mnogih cijevi po gradu, onih starih cijevi za nove, a da ne govorimo o nekom cjevovodu koji ide od stupara do Tuzle, toliko dugom cjevovodu koji je 1910. godište. Koliko će tu biti smanjeni gubici, koliko postignute uštede, ma bit ćemo mi mirni daleko dalje u budućnost od 2035. godine. Radove na terenu je pojasnio inženjer geologije iz firme IPIN iz Bijeljine, koja projektuje i izvodi radove u oblasti geoloških istraživanja. Trenutno je izvršena ugradnja čelično-uvodne kolone prečnikom 700 mm do dubine 3,2 metra. Ona nam služi, da kažemo, i nama kao pomoć prilikom bušenja, gdje se ovi bazeni ovdje sa isplakom, zbog previđenog načina bušenja, to jest rotacione metode bušenja sa direktnom cirkulacijom isplake, gdje se isplaka sprovodi iz ovih bazena preko bušaće glave i bušaće šipki dole u bušotinu, da bi se iz, da kažemo, šipki injektirala u bušotinu i iznosila pored šipki, odnosno između šipki i zidova bunara, iznosimo nabušeni materijal koji opet preko ove, da kažem, uvodne kolone korita koje se vidi iza mene, dolazi na vibrosito, propada kroz vibrosito, nabušeni materijal ostaje ispod za potrebe uzorkovanja i da bi vidjeli šta smo nabušili i kroz ovu, da kažem, korito natrag vraća u bazene iz isplaku da bi mogla se koristiti njena cirkulacija. Kako je gradonačelnik Imamović podsjetio, zahvaljujući mjerama grada Tuzle, od 2006. godine Tuzla nije imala niti jednu redukciju vode. Ekipe javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija svakodnevno su na terenu i zahvaljujući brzoj reakciji u otklanjanju kvarova nalaze se iznad europskog prosjeka. Ajd Berbić, direktor javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla. Iza nas su objekti nove lokacije bunara koji su pred vodovodom kao izazov da se izgrade. Dakle, radi se o izgradnji 4 bunara. Ovo je lokacija bunar Sprečko polje broj 4. Bunar bi trebao da starta danas sa bušenjem. Inače, ugovor je potpisan sa konzorcijom firmi koje čine 4 firme. Dakle, to su nosilac posla je Tehnogra Tuzla, Tehnopetrol, Tuzex i IPIN Bijeljina. IPIN je specijalizowana firma za geobušenje. Oni danas počinju sa radovima na prvoj bušotini. Postojeći bunari na čijem mjestu se pravi novi već su dotrajali, čime je narušen i sam kvalitet vode kao i njena količina koja se iz njih obezbjeđuje.